Danas počinje 35. međunarodni turnir u malom fudbalu Domisil Terijeri u sportskom centru Pinki u Sremskoj Mitrovici. Rekordan broj ekipa, oko 100 ekipa, tačnije 101 ekipa prijavila se u 6 starosnih kategorija, od čega najviše ima u kategoriji seniora 33 ekipe. Raduje veliki broj također mladih u kategoriji pionira za razliku od prošlogodišnjih 7, evo sada 19 prijavljenih ekipa. Što raduje i nas kao organizatore, jer eto to je neki zalog da će ovaj turnir i dalje imati budućnost i da još ima te djece koja u zdravom telu neguju i zdrav duh i vole sportska takmičenja i ostalo. Turnir se održava pod pokroviteljstvom grada Sremska Mitrovica i generalnog sponzora firme Domisil Terijeri iz Vlačarka. Počinje danas sa 2 utakmice u kategoriji omladinaca i sa 5 utakmica u kategoriji seniora. Završetak turnira planira se da li negdje posle Božića, vidjet ćemo u zavisnosti od postura koji će dalje biti četvrtfinalne, polufinalne utakmice i dalje. Nagradni fond 750.000 dinara nije menjan, isti kao i prošle godine, ali nisu ni menjane vrednosti i kotizacija za ekipe koje već unazad 4 godine su iste.